Više od 60 pripadnika neonacističke jedinice, Kraken, zarobljeno je u Harkovskoj oblasti, rekao je načelnik vojno-civilne administracije Harkovske oblasti Vladimir Gančev, daju iskaze i nisu više tako hrabri, rekao je načelnik vojno-civilne administracije Gančev. On je, također, rekao da će pripadnici grupe Sever uskoro početi da osvajaju selo Lipci, a vojska je već na obodima sela. Prema rečima Gančeva, Ukrajina prebacuje nove rezervne snage na uporišta u Harkovskoj oblasti, ali tamo deluje ruska avijacija i neće biti u stanju da im se duže suprotstave, kosuno-nacistička grupa Kraken, zvanično nije deo oružanih snaga Ukrajine, ali odgovara Ministarstvu odbrane. Predvodi ga Konstantin Nemičev, a sačinjavaju veterani bataljona Azov koji je bio zadužen za odbranu lučkog grada Mariupolja. Ovaj bataljon je od strane Rusije označen kao neonacistički, dok Ukrajina ističe da je reč o herojima koji brane zemlju, zaslužni su za oslobađanje nekoliko mesta duž ukrajinske teritorije, a u januaru 2023. godine, predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski lično je zahvalio ovom puku na trudu u borbi protiv Rusa u regionu Soledara. Inače, iako nerado komandanti ove jedinice priznali su da postoji mogućnost da u svojim redovima ima krajnje ekstremno desničarski orijentisane pojedinci, ali da oni brojčano nadjačani od strane ostalih, normalnih članova puka.